popodnevna zvanična posjeta Kraljevini Belgiji počela je susretom sa njegovim kraljevskim veličanstvom, belgijskim kraljem Filipom. Bio je to veoma otvoren, sadržajan, prijateljski razgovor. Bila je to prilika da se posjetimo istorijskih odnosa između Crne Gore i Belgije, da se posjetimo vremena kada je Crna Gora već 1906. godine imala svog počasnog konzula u Kraljevini Belgiji, kada je Kraljevina Belgije 1910. godine otvorila svoj konzulat na Cetinju, da se saglasimo da imamo od tog vremena kontinuitet prijateljstva između naših država koje je sada već utemeljeno u jednom veoma dobrom partnerstvu u okviru Euroatlantske zajednice. I svakako to je bila prilika da se zahvalim kralju Filipu na podršci koju Belgija u kontinuitetu pruža ne samo Crnoj Gori, nego svim državama Zapadnog Balkana na putu usvajanja evropskih vrijednosti, na putu sticanja statusa zemalja članica Evropske unije. Potvrdio sam ispred Crne Gore da to smatramo najvažnijim uslovom za uspostavljanje pouzdanije stabilnosti u tom evropskom regionu, a naravno i kao važan preduslov za dalji dinamičan ekonomski i demokratski razvoj, što sve skupa u novim geopolitičkim okolnostima dodatno potencira značaj za Evropu u cjelini. Bila je to i prilika da razgovaramo o mogućnostima za upotpunjavanje naših međudržavnih odnosa. Razgovarali smo i o mogućnostima za unapređenje ekonomske saradnje. Istakao sam naše dosadašnje pozitivno iskustvo sa belgijskim kompanijama i preduzetnicima koji rade u Crnoj Gori, a dodatno smo razgovarali o tome šta su prioriteti budućeg razvoja Crne Gore i kakve su mogućnosti za dalje širenje privredne saradnje između belgijskih i crnogorskih kompanija. Veoma je važno da je nedavno, prije par sedmica, jedna delegacija crnogorskih privrednika također ovdje bila u Briselu, da je predstavila Crnu Goru i njene investicione potencijale, i ja mislim da je to jako dobar put za stvaranje većeg povjerenja i za dalje unapređenje privredne saradnje. Crna Gora je država koja ima još puno nezavršenog posla, kako u oblasti infrastrukture, tako energetike, turizma, IT sektora, proizvodnje hrane. Sve su to veoma interesantne djelatnosti svim evropskim renomiranim kompanijama, a Crna Gora ima pozitivno iskustvo iz one faze razvoja kada su direktne strane investicije predstavljale vrlo važan dio naše ekonomije, i želimo da nastavimo sa tim pozitivnim iskustvom. Dakle, tako da je logično da priželjkujemo strane investitore iz onog ambijenta kojem sami želimo da pripadamo. Dakle, iz ambijenta europskog sistema vrijednosti, i u tom smislu su belgijski investitori jako dobrodošli. Tako da smo razgovarali o tim pitanjima i ta ću pitanja naravno nastaviti, a dodatno danas razrađujem tokom razgovora sa belgijskim premijerom. A susret sa kraljem Filipom je bio prilika i da detaljno prođemo kroz panoramu otvorenih pitanja u regionu Zapadnog Balkana. Kralj je pokazao izuzetno poznavanje, izuzetno interesovanje za region Zapadnog Balkana, i to je bila prilika da porazgovaramo o svim tim pitanjima i da, vjerujem, svojim informacijama učvrstim opredjeljenje i samog kralja i ove države u cjelini da i dalje bude snažna podrška dostizanju dogledne evropske perspektive za društvo Zapadnog Balkana u cjelini.